Automobil parkiran na trotoaru je prekršaj, ali i nezakonito kažnjavanje vozača. Ovim problemom bavio se opštinski odbor Demosa, koji za zloupotrebu položaja optužuje Nikšićku komunalnu policiju. Komunalna policija u svojim prekršajnim nalozima se poziva na član 323 i član 60 zakona o bezbjednosti u saobraćaju na putevima, na osnovu kojih apsolutno nema nikakvih nadležnosti, već prvenstveno tu nadležnost ima Ministarstvo unutrašnjih poslova, odnosno njihove nadležne inspekcije. Ova tvrdnja je rezultat Demosove jednomjesečne kontrole rada parking servisa u koji je uključena i komunalna policija. Za to vrijeme su, kažu iz Demosa, uočili da je kažnjavanje vozača uzelo maha. Komunalna policija ima određene nadležnosti, ali to je prvenstveno vezano za opštinsku odluku o zaštiti komunalnih objekata na koju se oni ne pozivaju. Mi smo naravno saglasni sa konstatacijom da prekršaje treba sankcionisati, ali ne na ovakav način. Na ovakav način može svak sebi da daje za pravo pozivajući se na određene članove zakona i da sankcioniše. Podaci Demosa pokazuju da je za 10 mjeseci napisano blizu 8000 prekršajnih naloga, među kojima je veliki broj za parkiranje na trotoaru, gdje su građani dužni da u roku od 8 dana plate 33 eura ili 50 ako to urade kasnije. Načelnik komunalne policije Zdravko Vlahović kratko je objasnio da je navodno sporni posao njima preusmjeren odlukom vlade i da shodno tome imaju nadležnost za pisanje kazni za parkiranje na pješačkim prelazima, trotoarima i javnim površinama, dok je za sve ostale dijelove saobraćajnica nadležan MUP. Da nema kršenja zakona, kažu i u parking servisu, gdje priznaju da im najčešće probleme zadaje upravo parkiranje na trotoarima. Tvrde da ostali segmenti funkcionišu, pa i broj parking mjesta povećan. Sigurno je doprinio dosta toga pozitivnog u gradu, kada se misli na parkiranje vozila, to je u saobraćaju u fazi mirovanja. Perović je zadovoljan i naplatom, ali mu smeta što je za 10 mjeseci, koliko funkcioniše i pokušava da se ustabili, parking servis pod stalnim preispitivanjem. Iz Demosa su ranije ukazali na podatak da je od 14 radnika u toj službi bez konkursa primljeno čak 13. Samo je znači direktor parking servisa zaposlen preko konkursa. Naš kontrolor se obratio upravi za inspekcijske poslove, on konkretno direktoru Boždaru Vuksanoviću. Još nemamo nikakav odgovor da li je reagovala upravna inspekcija po tom konkursu. Inspekcija radna dolazila i utvrdila je znači zapisnikom činjenično stanje, tako da oni će biti obaviješteni da li je izvršeno zakonito ili nezakonito, a njihov stav je da je znači da je u skladu sa zakonom. Iz Demosa apeluju na nadležne da preispitaju rad komunalne policije i preciziraju njene nadležnosti, a do tada građanima poručuju da ne plaćaju kazne izrečene za parkiranje na trotoarima komunalnoj policiji, već da se opredijele za sudsko tumačenje, iako je, podsjećamo, parkiranje auta na trotoaru prekršaj.